ili u neku potpuno drugu prostoriju. U dopisu Pravnog fakulteta stoji da će nastava u okviru ove institucije biti obustavljena tokom Campus Festa ukoliko on bude bio održan u istim uslovima kao i prethodne godine. Kao razlog ovom zahtevu navodi se specifična pozicija učionica ovog fakulteta. Jer su svi naši nastavni prostori okrenuti u pravcu trga i kad se prošle godine održavao Campus Fest, znači, to je u potpunosti ometalo nastavu. Kod drugih fakulteta, njihove učionice, amfiteatri i slično su okrenuti na drugu stranu od univerzitetskog centra i to ne ometa nastavu. Organizatori festivala uslove Pravnog fakulteta smatraju neprihvatljivim. Festival nije nastao da bi se desio na Spensu, niti u nekakvom parku pored rektorata, već da bi se desio u samom kampusu gde studenti i jesu. Campus Fest prvi put je održan prošle godine. Za svoj cilj ima da pokrene studente na razmišljanje, ali i na razne akcije. U okviru ovog festivala organizuju se predstave, koncerti, debate i najrazličitije radionice. Kao vid protesta, organizatori su najavili održavanje tihog festivala kako ne bi remetili nastavu na Pravnom fakultetu. Da bismo tu muziku pustili.